Ovaj projekat finansiran je uz podršku Ministarstva vanjskih poslova i međunarodne saradnje Republike Italije. Sadržaj ove emisije predstavlja mišljenje autora i ni u kom slučaju ne odražava stav Ministarstva vanjskih poslova i međunarodne saradnje Republike Italije. Nedavno je u žiži BH javnosti bilo javno istupanje dva BH influencera o sistemskom online nasilju koje su trpili. Cyber prostor je dominantno psihološko nasilje u smislu pravljenja komentara i različitih drugih aktivnosti da osoba se osjeća manje vrednom, odnosno da joj izaziva neugodu. Meni je stvarno to veliko licemjerje, da ja nešto trpim i plačem i borim se i moj roditelj se pita šta mi je muž, djeca. Znam da će biti komentara, oni su izabrali to i sad od sebe prave žrtve.